Međunarodni festival folklora Vršački venac ove godine 17. po redu okupit će brojne domaće i strane ansamble. Učestvuju kulturno-umetnička društva iz Rumunije, Slovačke, Francuske, Hrvatske, Meksika, Indije, Tajvana, Bosne i Hercegovine, Sjedinjenih američkih država, Slovenije, Grčke, kao i brojni ansambli Srbije. Pokrovitelj festivala je opština Vršac, organizator Kulturni centar Vršac, a suorganizator Turistička organizacija Vršac. Dobrodošli na Vršački venac od 11. do 16. jula.